sad će nešto, možda neko reći, pa će ovaj... Međutim, kaže, većina svijeta to radi. Vi ćete nas danas da većina svijeta teži ka ispravnom shvatanju Allahove knjige suneta Allahov poslanika ili obratno. Ha? Super. Dobro. Kaže Allah Azza wa Jalla, va in tuti'a ekthere men fil ardi. Ako se budeš, kaže, pokorio većini onih koji su na zemlji. Ve yudilluke an sabilillah. On će te, kaže, odvesti od Allahu Dželešanu. Ako se budeš pokorio većini na zemlji koji danas postoji, ovo je govor koji Allah Dželešanu kaže Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ako se pokoriš većini koji su na zemlji, yudilluke an sabilillah, odvest će te od Allahu Dželešanu. Što to znači? Većina je uvijek na stran putici. Nema sumnje. I pogledajte kroz istoriju i pogledajte danas. Da je većina uvijek gdje? U zabludi. Za ne kaže Allah Azza wa Jalla وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ. A kaže, mnogo je onih ljudi koji su šta? Veliki grešnici i pokvarenjaci. S druge strane kaže Allah Azza wa Jalla قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. A kaže, malo je vas koji uzimate šta? Bogu. I hoćete pravi put. S druge opet kaže Allah Dželešanu strane وَلَاكِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. A ne. وَلَاكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. Ovako dolazi. Kaže, naprotiv, kaže, većina ljudi neće vjerovati. U drugom ajetu opet kaže وَلَاكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Većina ljudi kaže opet šta? Ne svata, neće da zna. Nema znanja. Krenite kroz malo ću sad. Od ozlu, od prvije kuće do kraja. Koliko ljudi zna? Pasti, sufar. Koliko ljudi zna sufar? Na prste i možete nabrojati. Na prste. Zato kaže uzvišeni, a vi kaže muslimani, وَلَاكِنَّ أَكْثَرَ نَاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Većina, kaže, ljudi ne zna. Znat sufaru je znanje. Znat sufaru, to je znanje, braće. Znat 10 hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na pamet je znanje. Znat jedan džuz Kur'ana je znanje. Krenite kroz čitav opštinu i se to naći, osim možda malo ljudi koji to imaju. A svi su kao bilo muslimani.